Firma se bavi podrškom u sektoru govedarstva. Mi imamo tri osnovne ključne delatnosti. Jedna je promocija, prodaje i unapređenja genetike kako holštine, tako i simentalske rase u Srbiji. Drugi deo posla se bavi vezano za obezbeđenje opreme za opremanje i izgradnju govedarskih farmi takođe. I treći deo vezan za podršku farmerima oko osnovne matične selekcijske službe i podršku unapređenja praktično tehnologije, kvaliteta mleka i kompletne profitabilnosti na farmi muznih krava. Jedan od naših partnera, stalnih partnera, i mi smo njihovi distributeri, su tri firme, znači dve iz domena govedarstva, to je firma Bayer Genetik iz Minhena, koja se bavi isključivo proizvodnjom i distribucijom semena vrhunskih bikova, ne samo toga, nego i takođe prodajom i proizvodnjom vrhunskih junica i u saradnji sa njihovim osnivačima, asocijacijama specijalizovanim, se povezuju sa našim asocijacijama ovde u Srbiji i na taj način želimo da ostavimo saradnju direktnu, da ljudi mogu da iz svoje asocijacije odu u asocijaciju u Nemačku, dogovore kvalitet, odaberu grla i sami odrade sav taj posao. Naš posao ovde je da damo podršku maksimalnu tom procesu u smislu kvalitetnog odabira grla, preporuka po pitanju odgoja u tranzicionom periodu, da prođe karantin, da ta grla koja ima potencijal maksimalan, naši farmeri koji znaju šta rade, imaju dobru proizvodnju, imaju dobru hranu, mogu da iskoriste maksimalno odatle. Druga firma koja je orijentisana ka holštinskoj frizijskoj rasi, to je firma Sierra International iz Amerike, takođe kooperativa koja je u vlasništvu nekoliko desetina hiljada farmera. Sa tim segmentom pokrivamo deo crvenog Holštena i takođe imamo saradnju već petogodišnju sa dosta farmi u Srbiji. I za jednu i za drugu rasu da mi obezbeđujemo genetiku koja je proverena i koja u našim uslovima daje dobre rezultate i može da unapredi postojeći potencijal. Naš cilj je da farmerima omogućimo vrhunsku genetiku. Po pitanju simentalske rase, trenutno su na raspolaganju bikovi koji su u samom vrhu cele populacije. Bikovi kao što su Valbrand, kao što je Roskur, kao što je Vinor, kao što je Rurex. Znači, naši farmeri koriste tu genetiku. Ta potomstva su od neprocenjive vrednosti. Te ćerke su ispitane na proizvodnju preko 7000, čak i 8000 litara. Nećemo dozvoliti da naši farmeri zaostaju za modernom Evropom i svetom. Po pitanju Holštena takođe, vrhunski prvi bik nekoliko godina u svetu, mi seme Fredija smo imali, imamo. Big Toy Story, genomski testirani bikovi sa izuzetnim rezultatima. Prosečne proizvodnje ćerki kod Holštena nisu ispod 11-11.500 na hiljadama ćerki. Tako da se tu genetski progres hvatamo korak sa modernom Evropom i svetom. Tu se ne zaustavljamo, mi bi hteli da modernom selekcijom, ozbiljnim pristupom, prave bikovske majke detekujemo kod farmera, da se oni profesionalni odgajivači vrhunske genetike, da imaju mogućnost danas sutra da sa nama u saradnji prodaju vrhunske junice. U krajnjoj liniji, region je veliki, potreba za genetikom je ogromna i mi bi želeli da sa njima zajedno plasiramo tu genetiku i okolne zemlje i širi region Balkana. Na tome se ne završava saradnja sa firmama, takođe treća firma koja omogućava opremanje farmi po pitanju izđubravanja, skreperskih sistema, same opreme za farme. Takođe radimo sa firmom Joz iz Holandije. Mi smo u zadnje tri godine imali dva velika projekta, to je projekat opremanja farme u farmi Stari Tamiš u Almeksu i PKV farme 2500 krava. I takođe je to jedan isto doprinos u napređenju tehnologije i proizvodnje na govedarskoj farmi. Ono što nam je neophodno u narednom periodu jeste da sarađujemo sa farmerima vrlo blisko i to je da praktično povezujemo ovu priču jednu sa drugom. Znači, genetika i genetski materijal jeste nešto vrlo bitno, ali ukoliko ishrana ne prati drugi deo, znači kao podrška genetskom materijalu, znači onda nismo ništa uradili. Ukoliko dođemo u situaciju da uvezemo vrhunska grla iz inostranstva, da li kroz junice ili uvozimo vrhunski genetski materijal kroz seme za veštačko osemenjavanje ili u narednom periodu možda embrione, znači doći ćemo do toga da kroz ishranu ljudi ili će
dobiti potpuni efekat, znači tog potencijala genetskog, ili će limitirati genetski potencijal. Zato nam je jako bitno sa našim farmerima, znači da blisko sarađujemo i da im dajemo podršku ne samo u tom delu da se nešto proda i završi brzo potezno, nego želimo sa njima zaista dugoročno onako i paralelno da radimo više dobrih priča, pogotovo edukacije, da eliminišemo metaboličke bolesti, da eliminišemo negativne energetske bilanse na početku laktacije, odnosno taj tranzicioni period iz perioda zasušenja i naravno na startu laktacije, znači da uspemo da skratimo servis periode, da grla budu funkcionalne u smislu reprodukcije, znači to je ono što nam je neophodno i veoma bitno. S druge strane, ukoliko zbog loše ishrane mi imamo problem sa velikim brojem osemenjavanja, pa ne znam, ljudi će prvo vidjeti problem možda u semenu ili u, ne znam, samim veterinarima. Niko neće da pogleda, što bi rekli, u svoje dvorište i da vidi da li je problem možda do vitaminsko-mineralnih smeša, da li je problem možda do korektnih situacija u smislu dobre ishrane kroz proteine, energiju i tako dalje. Genetika jeste izuzetna, znači i ovo što nabavljamo iz Amerike i ovo što nabavljamo iz Nemačke, znači po pitanju Holštena i po pitanju simentalaca, ispitano je sve više kroz ovu genomics tehnologiju, ispitano je kroz veliki broj potomaka i veliki broj ćerki. Naravno, u Americi znamo da ima velika mogućnost ispitivanja velikog broja ćerki, u Nemačkoj takođe, znači vrlo se ozbiljno radi i definitivno one podatke koje dobijamo, to su pouzdani podaci i pouzdanost je velika, znači u smislu pozitivnih ili negativnih osobina pojedinih bikova koje mi plasiramo na tržište. Znači, grla su mnogo jačeg kapaciteta, Holštajn američki je naravno mnogo krupniji, širi i dublji, znači to je prosto mogućnost da samo grlo pojede više hrane, da konzumira više hrane i samim tim da proizvodi veću količinu mleka. Znači to su one bitne stvari koje, naravno, stavovi nogu zbog dugovečnosti samih grla i tako dalje. Cijela Srbija praktično. Radimo kompletno. Počeli smo u delu gde je Holštajn rasa dominantna ili dominantnija, to je severni deo. Međutim, evo, u zadnje dve godine odlazimo, da kažemo, sa linijama isporuke semena i azota po svim regionima. Istočna Srbija još nije dovoljno, što kaže, ušla u program razrađen. Idemo korak po korak. Mi smo, što kaže, nastupili tako i na tržištu Holštajna. Krenuli smo prvo od kvalitetnog semena, pa smo krenuli od toga da je seme dobro, kvalitetno, fertilno, pa da je došla lagana telenja, pa da su ta tela dobro odrasla, dobro se razvijala, da su te junice jako dobro krenule sa proizvodnjom, da su ostale steone i da imaju zaključene laktacije vrlo respektabilne. Ne bi pričao o tome, mogu da se referenciramo na naše farme, počeo od farme u Južnom Banatu ili na Paliću, pa skroz dole do bukvalno Leskovca ili Niša. E tako isto i kod simentalca. Znači, krenuli smo sa semenom, pa su videli da je fertilno, pa su sada tela dobra, vitalna, odrastaju kako treba, junice su se osemenile, čekamo da se otele i kada bude bili prvih laktacija i proizvodnji, onda ćemo i to, da kažemo, izaći sa tim podacima i to je naša referencija. Ova farma je uspostavljena pre godinu dana. Kapacitet farme je 2500 muznih krava u 4 proizvodna objekta. Trenutno je na muži 2200 krava i nalazi se automatizovan sistem muže, znači rotolaktor 80. mesta. Ova farma je po kapacitetima najveća u jugoistočnoj Evropi i po pitanju automatike proizvodnje i po pitanju same tehnologije i broja krava na jednom mestu. Firma Taurus Agro Consulting u saradnji sa firmom Joz iz Holandije je uspostavila ceo sistem izubravanja stajnjaka na ovoj farmi. On se sadrži iz više faza. Jedna faza je samo izubravanje stajnjaka iz proizvodnih objekata. To su objekti koji su kapaciteta 520 muznih krava. Širine su 60 metara, dužine su 125 metara. Znači, skreperi izubravaju kontinuitetu stajnjak u poprečni kanal. U poprečnom kanalu kroz rešetkasti pod propada stajnjak, preuzima ga delta skreper i izvlači ga kod dve sabirne lagune. Između prvog i drugog objekta se nalazi jedna sabirna laguna koja prebacuje stajnjak, znači vrši se mešanje, homogenizacija, prepumpavanje stajnjaka u sabirnu lagunu ispod separatora.
U svakom proizvodnom objektu se nalaze 4 pogonska sistema skrepera sa kompletnom automatikom rada, znači usklađene sisteme izubravanja po želji menadžmenta na farmi u razmaku od bukvalno 1 sat do 5, 6, 7 sati između intervala izubravanja. Ceo sistem je preko frekventnih regulatora i kontrolnih jedinica povezan u celinu i sinhronizovan sa radom poprečnog kanala, tako da ne može doći do zagušenja stanjaka u poprečnom kanalu kod prepumpavanja i, da kažemo, iznošenja stanjaka. Same sabirne lagune između prvog i drugog objekta i trećeg i četvrtog funkcionišu ili u ručnom režimu rada ili automatskom po pitanju na nivou senzora i ta količina stanjaka se prebacuje u jedan centralni sabirni bazen. Trenutno je na farmi urađena separacija stanjaka, odvaja se čvrsti i tečni stanjak. Čvrsti deo se razdvaja i skladišti u jednom magacinu koji je upravo iza separatora, dok je tečni deo stanjaka se odvaja i skladišti u jednoj velikoj laguni gde sa dva mešača vrši homogenizacija, mešanje i u skladu sa potrebom menadžmenta na farmi, znači taj tečni stanjak se može iznositi preko mreža kanala, direktno u tifone i vrši se bukvalno đubrenje, to je zalivanje površina, prvenstveno lucerišta koji su u okolini farme i uspostavljene. Sistem kombi skrepera na farmi koja je instalirana je sa moćnim reduktorima, znači motori su 0,75 kW, a bukvalno izubravaju dužinu od 125 metara. Po dva skrepera su u svakom prljavom hodniku. Kao što imate priliku da vidite, čišćenje je vrlo efikasno, znači kompletna širina prljavog hodnika sa dodatnom gumom ispod svakog skrepera se izubrava i ostavlja čist pod, iza, znači da bi krave mogle da funkcionišu i da šetaju prema hrani i prema pojelitima. Taj sistem kombi skrepera u povratnom hodu se izdižu skreperi, krila skrepera, bukvalno prelaze preko neočišćenog dela. Poprečni kanal je takođe vrlo funkcionalan sa delta skreperima. PKB je odabrao sistem samog plićih kanala izubravanjem po pitanju delta skrepera, međutim, postoji način da smo mi radili sa nekoliko farm u okruženju, to je sistem kaskadnog izubravanja preko dve ili tri kaskade da se doprema stanjak gravitaciono iz proizvodnih objekata do sabirnih laguna između dva objekta ili slalom sistem gde se sa dva potapajuća mešača velike snage vrši homogenizacija samog stanjaka u poprečnom kanalu, što omogućava dodatno skladištenje tog stanjaka i potpuni kapacitet lagune. Znači, sva tri sistema su prisutna, lančani sistem je vrlo moćan, u ovoj farmi je ugrađeno preko 20 tona lanaca, znači preko 3,5 km lanca je stavljeno i ugrađeno u ovu farmu.